Fudbalski klub Rudar Prijedor nakon produžene jesenje sezone prezimio je na prvoj poziciji. Tu želi završiti play-off, odnosno po treći put se plasirati u Premier ligu Bosne i Hercegovine. Sedmodnevne pripreme počinju u ponedjeljak 22. januara, istakao je na preskonferenciji kluba sportski direktor Nedžad Žerić. Prozivka je zakazana za ponedjeljak 22. januar u 12 sati u zgradi Mitala. Prvi trening bit će obavljen u 1 sat tu na gradskom stadionu. Prvenstvo počinje 10. marta, tako da imamo 7 sedmica trenažnog procesa. Prva sedmica je planirana za da se obave određena testiranja, uvodni treninzi i ljekarski pregledi igrača. Čitav pripremni period bit će obavljen u gradu i terenima u okolini grada. U sklopu tih 7 sedmica planirano je odigravanje i 7 prijateljskih pripremnih utakmica. Već smo dogovorili 5 protivnika, tako da ćemo za 3. februar imati protivnika suparnika NK Vrbovec, 10. februar će biti NK Gorica, 17. februar Željezničar Banja Luka, 24. će biti Jedinstvo Bihać i 3. to je generalna proba Kozara iz Gradiške. Golman Mirza Hasanbegović iz Sanskog Mosta, koji je branio u Jedinstvu iz Bihaća, Tuzlanskoj Slobodi, Slogi Simino Hana i polusezoni na Malti, prvo je pojačanje Prijedočana. Trenutno klubu nedostaje i efikasni napadač. Konkurencija za šampiona Srpske ove sezone će biti izuzetno jaka, s obzirom da Zvijezda 09, Izetno Sela Stanišići, Drina Zvornik pa i Tekstilac Kort iz Dervente sebe vide u rangu više. Plasman u Premier ligu znači da bi šampion Srpske mogao dobiti funkcionalniji stadion sa reflektorima i semaforom te znatno kvalitetnijim uslovima za takmičenje u BH eliti. Žerić o tome kaže. Prvi put kada smo ulazili u Premier ligu, cilj nam je bio na terenu da mi izborimo što se tiče sportskog dijela ekipe, da osvojimo prvo mjesto i izborimo plasman u Premier ligu. Znamo šta sve plasman u Premier ligu donosi. Počeo od samih uslova, od uslova za rad, za utakmice, i mislim da će ekipa, svi zajedno mi, treba da damo sve od sebe, da ostvarimo taj primarni cilj, plasman u Premier ligu, a onda se nadam da će biti kudi kamo lakše i te uslove podići na viši nivo, odnosno ispuniti procese, kriterije licenciranja za Premier ligu. Svi igrači Rudar Prijedora su vezani ugovorom do kraja polusezone. Konačan tim znaće se nakon prelaznog roka koji završava 10. februara. Najbolji BH timovi poodavno su bacili oko na golgetera Ognjena Jaćimovića, Demira Jakupovića pa i Nemanju Pekiju i Ognjena Davidovića. Jubilej 90 godina Rudar Prijedora je motiv više za tim Zlatka Ilisavca i izazov za sve.